Zašto niko ne priča o hordama Nasera Orića koji je izvršio pokolj nad ljudima koji se tu nalazi? Zašto o tome ne pričaju? Pa smo se mi Srbi sami nabijali na kolac ili su nas oni nabijali na kolac? Pa ko je ubio Mlađenka Anđelkovića i osjekao mu glavu i onda to glavom igrali fudbala? A onda tu glavu prikazivali u Hagu kao bošnjačku glavu, a ono srpska glava. Zašto o tome ne pričaju? Zašto ne pričaju oko 3.500 srpskih žrtava oko Srebrenice? Zašto niko ne priča o hordama Nasera Orića koji je izvršio pokolj nad ljudima koji se tu nalazi? Zašto o tome ne pričaju? Pa smo se mi Srbi sami nabijali na kolac ili su nas oni nabijali na kolac? Pa ko je ubio Mlađenka Anđelkovića i osjekao mu glavu i onda to glavom igrali fudbala? A onda tu glavu prikazivali u Hagu kao bošnjačku glavu, a ono srpska glava. Zašto o tome ne pričaju? Zašto ne pričaju oko 3.500 srpskih žrtava oko Srebrenice?